U fudbalskom klubu Radnički 1923 podsjećaju da je iza njih turbulentna sedmica koju su obeležile ostavke šefa stručnog štaba Neška Milovanovića i njegovog saradnika Peđe Stojanovića. Osim toga, prvom timu su priključena dvojica igrača iz omladinske škole koja su, kažu, u klubu sa Čikadače do sada postizala dobre rezultate. Utakmicu sa ekipom iz Borče u Radničkom vide kao priliku za nadigravanje. Moramo da kažemo da moramo da istrpimo breme te mlade ekipe, da kažem da odigramo jednu zrelu i pametnu utakmicu u Borči i nadam se, znači mi se uvek nadamo da ćemo da obradujemo naše navijače koji će se nadam i u ovom broju odazvati i doći put Beograda i bodriti ove mlade momke na putu do ostvarenja cilja, a to je prva pobjeda u ovoj prvoj ligi. U Radnički se posle crvenog kartona vraća golman Marko Kostić kao i povređeni Stefan Andrić. Na povrede se, kažu u klubu, ovih dana žalio Branislav Čonka, dok je Samoilović povređen od prošle nedelje. Atmosfera u ekipi je odlična, stvorili smo tu porodicu, nadam se da će to da prebacimo na teren. Nije nam lako, treba čekamo da dođe novi trener, krenuli smo da radimo sa trenerima iz omladinske škole, tako reći nastavili, ali nadam se da će to izaći na dobro na utakmici. Idemo ekipi BSK iz Borče koje je takođe u problemima sa bodovima, nalazi se takođe na dnu tabele, ali nadam se da ćemo izaći kao pobednici iz tog duela i doneti sva tri boda kući. Utakmica četvrtog kola Prve lige Srbije između Radničkog i BSK Borče igra se u subotu 5. septembra od 16:30. Podsetimo, klub sa Čikadače u prethodna tri kola pretrpeo je poraz od Sinđelića, Sloge i Zemuna.